Predstavnici lokalne samouprave ranije su istakli da je jedan od prioriteta gradske vlasti obnavljanje sportske infrastrukture, a gradonačelnik Subotice Bogdan Laban prilikom obilaska terena u Prvomajskoj poručio je da grad sprovodi sve što je obećano. On je podsjetio i da je ovo drugi teren sa novom podlogom koji je predat na upotrebu u poslednjih 10 dana, a najavio je da će se nastaviti sa obnavljanjem sportskih terena u Subotici. Vidite sami da koliko god možemo i koliko god sredstava imamo, radimo na obnovi svih sportskih terena i ono što je sljedeće, to će biti sportski teren na Paliću. Kao što smo govorili letos, nadam se da sljedeća sezona, odnosno prvomajski uranak, neće biti dočekan sa onim ruglom koje postoji danas tamo i koje već stoji decenijama. Uskoro počinju i radovi na klimatizaciji hale sportova. Taj projekat omogućit će da naš grad bude domaćin velikih sportskih takmičenja, a i našim sportistima bit će omogućeni kvalitetniji uslovi za treniranje. Danas se otvara i javna nabavka, to je izbor izvođača radova za klimatizaciju hali sportova, tako da ove godine i taj posao ćemo da završimo, da bi sljedeće dočekali spremno zbog velikih sportskih takmičenja koje nas očekuju u Subotici. Pored gradonačelnika, terene u Prvomajskoj obišli su i zamenica gradonačelnika Timea Horvat, član gradskog veća zadužen za sport i omladinu Nemanja Simović, direktor javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje Predrag Radivojević i direktor javno-komunalnog preduzeća Stadion Robert Tot.